vječito pitanje pri zakazivanju termina da li su snimci potrebni ili ne. Ukoliko kažete da jesu, neophodni su, imate povratni feedback od pacijenata, u dobro je, ovaj zna šta radi, ne radi bez nalaze. S druge strane, ukoliko kažete da snimci nisu neophodni, naići ćete u većini slučajeva na rečenicu ovaj radi bez nalaza, nemoj kod njega, ko zna šta on radi, ne zna, radi na pamet. Klijenti i potencijalni klijenti moraju da znaju jednu stvar. Nama kiropraktičarima je mnogo bitniji običan nalaz RTG snimka nego MRI. Znači, mnogo je bitniji nalaz rengen snimka nego magnetna rezonanca. Zašto? Zato što na magnetnoj rezonanci se vide meka tkiva koja je jako bitna za neurohirurge u slučaju rađenja operativnog zahvata i sl. Dok nama, kiropraktičarima, je bitan koštano-zglobni, to je skeletni sistem i u kojoj poziciji je pršljen i koliko i kako je, na koji način dislociran, a to se najbolje i najjednostavnije vidi na običnom rengen snimku. Činjenica je da u 90% slučajeva nalaz nije neophodan, ali je svakako dobro došao. Ono što je najbitnije jeste to da osoba koja treba doći na tretman nije kontraindikovana za rad kiropraktike. Znači da nema mnogo visok stepen osteoporoze, reumatoidni artritis, razna oboljenja kostiju i sl. To je ono što je najbitnije i da nisu rađeni operativni zahvati koji treba da se tretiraju manipulacijama kiropraktikom. Čak i na tom mjestu gdje su rađeni operativni zahvati, u određenim slučajevima mogu da se rade manipulacije, jer sve zavisi šta je rađeno. Kada pacijent dođe na pregled, to jest na tretman, mi određenim pregledima i testovima ustanovimo da li je taj pacijent kontraindikovan za rad, šta su njegove mogućnosti, a šta nisu. Tako da smo mi koji radimo to u suštini najbolja analiza, naravno ukoliko terapeut zna šta radi i šta se smije raditi i šta se ne smije raditi, što je jako bitno. Uzimanje detaljne anamneze, temeljan pregled i tačna ustanovljenost šta je problem i šta je uzrok tog problema je više od pola posla. Tako da, dragi moji, sljedeći put kada zakazujete tretman kiropraktike, bitno je, znači, ponavljam, samo da niste kontraindikovani za rad. A koji je stepen diskus hernije, šta je u pitanju, šta je konkretno magnet pokazao i slično, je manje bitno, a većinu tih stvari vidimo na pregledu i na tretmanu. Vidimo se u sljedećem videu.